Bok ekipa, evo upravo sam se vratio sa olimpijskih igara iz Kine, iz Nanjinga. Tamo sam proveo 20 dana, super sam se zabavio i uživo sam. Znači, još sam u top 8 na olimpijskim igrama. Evo, već za 2 dana putujem u Graz u Austriju, tamo je seniorski turnir. Pa znači, moj radni tjedan izgleda tako da imam od ponedjeljka do petka svaki dan školu. Jednom ili dva po dnevno imam trening. Kada uđem u dvoranu, prvo što napravim, naravno se presvučem. Mačelačka oprema se sastoji od tenisica, bijelih dokoljenki, čarapa, hlača za mačivanje, podplastrone, jakne, plastrona, žica, floreta ili mačeva ili sablji, maske, žičice za masku i rukavice. Ovo tu je floret, koji otprilike teži 700 grama i koji na kraju ima vrh kojim se registrira pogodak putem semafora i struje. Zbog sustava natjecanja mačevac je uključen i u struju koja nije jaka i koja vas ne može spržiti, nego je bitna tako da se registrira pogodak na aparatu. Zašto je mačevanje cool? Na prvom mjestu razvija mozak, a onda i sve ostale dijelove tijela. Znači, glavu upotrebljavam u mačevanju kroz cijelu borbu, taktički i tehnički, gdje ću ubost protivnika, kako ću se obraniti, šta ću sad napraviti. Taktika prevladava u mačevanju i bitno je znati šta će protivnik napraviti, tako da vi možete reagirati i sve u sekundi. Još je fora u mačevanju to što stalno putujemo i upoznajemo druge ljude i različite kulture iz različitih zemalja. Tijekom ove sezone sam proputovao cijelu Europu, od većih gradova bi istaknuo Pariz i Jeruzalem. Muško društvo na mačevanju je jako dobro, ima nas dosta, pa pozivam i vas, cure, da nam se pridružite i da se zabavljamo.